Suspendovan glavni državni tužilac Goran Salihović, vršilac dužnosti Gordana Tadić. Milorad Dodik odbija biti saslušan u Sarajevu po pozivu tužilaštva BiH. Ispunio je obećanje o apelaciji Ustavnom sudu BiH za preispitivanje ustavnosti svih zakona usvojenih u Parlamentu Federacije. Generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon upozorio da je situacija u Alepu gora nego u klaonici. Američki državni sekretar John Kerry zaprijetio je da će prekinuti sve kontakte sa Rusijom o Siriji ukoliko ne bude obustavljeno bombardovanje Alepa. U Sarajevu počela dvodnevna konferencija pod nazivom Država i religije u BiH i Austriji, pravni okvir za islam u evropskom kontekstu. Gost emisije ambasador Austrije u BiH Martin Pamer. Poštovani gledaoci, pratite treći dnevnik. Tragedija se dogodila večeras u tuzlanskom naselju Lipnica. Dvostruko ubistvo i pokušaj samoubistva izvršio je, kako nezvanično saznajemo, 42-godišnji Nesad Đedović iz Tuzle. Vatrenim oružjem usmrtio je svoje dvoje maloljetne djece, 12-godišnju kćerku i 7-godišnjeg sina. Svjedoka ovog nemilog događaja za sada nema, s obzirom na to da se tragedija dogodila na dijelu nenaseljenog puta. Operativni centar Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona je oko 19.30 dobio dojavu da je na regionalnom putu Lipnica-Obodnica došlo do ubistva. Izlaskom na lice mjesta policijski službenici su zatekli putničkom motornom vozilu u kome se nalazio jedan muškarac i dvoje djece. Jedno dijete je znači na lice mjesta podlego, drugo je i muškarac su prevezeni na UKC. Ovo drugo dijete je podlego na UKC-u. Muškarac je još gore sa teškim povredama. Očekuje se znači izlazak kantonalnog tužioca, uviđajne ekipe sektora krim policije MUP-a TK, nakon čega ćemo znati identitet nastradalih kao i sigurno i uzroke ove tragedije. Gordana Tadić je vršilac dužnosti glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Na poziciji je Gorana Salihovića do okončanja disciplinskog postupka koji se vodi protiv njega, odlučeno je na vanrednoj telefonskoj sjednici VSTV-a. Salihović je suspendovan sa dužnosti glavnog tužioca nakon što je prvostepena disciplinska komisija VSTV-a zaključila da se njegova odgovornost ne može utvrditi bez da on ne bude udaljen od vršenja dužnosti. Disciplinska komisija je odlučila. Goran Salihović suspendovan je sa pozicije glavnog državnog tužioca. Na teret mu se stavlja da je mjesecima pokušao zataškati ili utjecati na slučajeve povezane sa čelnim ljudima iz Republike Srpske. Salihović može uložiti žalbu, ali ona ne može promijeniti odluku VSTV-a. Žalba ne odlaže izvršenje odluka u privremenom udaljenju. Ovakvom odlukom prvostepena disciplinska komisija VSTV-a BiH ničim ne prejudicira, niti može utjecati na ishod disciplinskog postupka, kao i na pravo odbrane tuženog. Do okončanja disciplinskog postupka na Salihovićevo mjesto sješće njegova zamjenica Gordana Tadić. Iz VSTV-a poručuju, odlučivali su na osnovu radnog iskustva. Inače, Tadić je do sada obavljala funkciju šefice posebnog odjela za ratne zločine tužilaštva BiH. Gospođa Tadić ima 20 godina tužilačkog staža, od kojih je 2 godine zamjenica glavnog tužioca tužilaštva Bosne i Hercegovine. Prilikom odlučivanja uzeto je u obzir tužilačko iskustvo, kao iskustvo rukovođenja na poziciji zamjenika glavnog tužioca. Podsjećamo, Goran Salihović ranije je poručio da je riječ o montiranom procesu, te da je disciplinska tužba protiv njega podnesena nakon što je uputio poziv za ispitivanje predsjedniku RS-a Miloradu Dodiku zbog provedenog referenduma. U zamjenu teza niko nije povjerovao, a nije ni prvi put da se Salihović povezuje sa predsjednikom RS-a. Između ostalog, disciplinska tužba podignuta je i zbog predmeta Pavlović banka, u kojem je zabranio postupajućem tužiocu da sasluša Dodika, a ovakvih predmeta bilo je najmanje 6, te su iz VSTV-a ranije poručili da postoji dovoljno dokaza da je tuženi izvršio disciplinske prekršaje. Propuštanje da traži svoje izuzeće od postupanja po predmetima kada postoji sukob interesa. Upuštanje o neprimjerene kontakte sa sudijom ili strankama u postupku, omogućavanje vršenja dužnosti tužioca osobama koje na to nisu zakonom ovlaštene, miješanje u postupanje sudije ili tužioca s namjerom opstruiranja ili podcjenjivanja njihovih aktivnosti, namjerno davanje lažne, obmanjive ili nedovoljne informacije u vezi sa prijavama za radno mjesto, disciplinskim stvarima, pitanjima unapređenja i napredovanja u službi ili bilo kojim drugim pitanjima koja su u nadležnosti VSTV-a BiH. Bilo kakvo drugo ponašanje koje predstavlja ozbiljno kršenje službene dužnosti ili dovodi u pitanje povjerenje javnosti u nepristrasnost i kredibilitet tužilaštva. Inače, Goran Salihović na poziciji glavnog državnog tužioca prije 4 godine zamijenio je Milorada Barašina, koji je također smijenjen disciplinskim postupkom kada je utvrđeno da je naštetio ugledu tužilaštva Bosne i Hercegovine. Ostaje da se vidi da li i Barašinovog nasljednika čeka ista sudbina.
Nakon odluke disciplinske komisije VSTV-a o suspenziji Gorana Salihovića sa mjesta glavnog državnog tužioca, Salihović je saopćio da će na ovu odluku uložiti žalbu. Poručio da je spreman za bilo kakav postupak jer je siguran u ispravnost svojih odluka, te traži da proces bude vođen javno. Salihović ističe da mu nije data mogućnost da se očituje o navodima iz prijedloga za udaljavanje, te je važno zaštititi vladavinu prava i spriječiti pravosudno državni udar. Tužilaštvo BiH saopćilo je danas da će optužnica u predmetu Bobar banke uskoro biti proslijeđena na potvrđivanje sudu BiH, te da je ona rezultat dugotrajne i temeljne istrage u jednom od najvećih predmeta finansijskog kriminala u BiH. Nakon intenzivne istrage koja je trajala oko 18 mjeseci, više stotina prikupljenih dokaza, provedenih vještačenja i saslušanje više desetina svjedoka, tužilaštvo je proslijedilo sudu BiH optužnicu koja se odnosi na zloupotrebe u poslovanju Bobar banke, kojima je prouzrokovana direktna šteta koja se mjeri u desetinama miliona maraka. Istragom je utvrđeno da su putem navedene banke ciljano plasirani krediti pravnim osobama, članovima Bobar grupacije povezanih lica, sa nikakvim ili minimalnim instrumentima osiguranja, što je dovelo do nemogućnosti naplate kredita i propasti navedene banke, uslijed čega su pojedinci kojima su davani krediti stekli nezakonitu imovinsku korist u iznosu od približno 125 milijuna konvertibilnih maraka, a propali su izgubljeni depoziti mnogih institucija, države i entiteta, sredstva općina i javnih poduzeća, kao i depoziti građana. 20. jula ove godine u saradnji sa SIP-om, a na prijedlog tužilaštva, sud BiH je blokirao cjelokupnu ličnu imovinu osumnjičenih u ovom predmetu. Predmet Bobar banka najsloženiji je predmet financijskog kriminala u postdejtonskoj Bosni i Hercegovini i predstavlja odlučan korak tužiteljstva i agencija za provođenje zakona u borbi protiv nezakonitog trošenja javnih sredstava i protuzakonitog bogaćenja pojedinaca. Podsjećamo, još u decembru 2015. u Bobar banci je pokrenut postupak likvidacije. 206 radnika izgubilo je radno mjesto, a firme i institucije na hiljade građana nisu bili mogućnosti da naplate svoje depozite. I da se na bazi imovine napravi jedna ozbiljna analiza da li je nešto od toga ostalo vredno, da li se nešto može prodati i koliko se potražioci mogu namiriti. Jer stečaj, kada se sprovodi, on se sprovodi zato da se namire u ravnopravnom odnosu svi oni koji su učestvovali praktično u finansiranju same banke. U optužnici tužilaštva predloženo je saslušanje više od 100 svjedoka optužbe, a priloženo je više 100 materijalnih dokaza kao i opsežna stručna vještačenja. Predmet Bobar banke je povezan sa drugim predmetima koji će imati posljedice u Bosni i Hercegovini, ali i šire. Milorad Dodik odbija postupiti po pozivu tužilaštva BiH. Neće da bude saslušan u Sarajevu, nego bi da sam bira lokaciju saslušanja. A kako je i obećao, klub zastupnika njegove stranke u Narodnoj skupštini RS-a zvanično je uputio zahtjev Ustavnom sudu BiH za ocjenu ustavnosti svih zakona i ostalih općih akata koje je usvojio Parlament Federacije nakon konstituisanja 2014. godine. Razlog što je upućen zahtjev Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine za ocjenu ustavnosti svih zakona i akata koje je usvojio federalni parlament je taj što klub Srba u Domu naroda federalnog parlamenta nije konstituisan u skladu sa Ustavom i zakonom, jer nema 17 nego 13 srpskih delegata, tvrde iz kluba SNSD-a u Narodnoj skupštini Republike Srpske. Time su, kažu u ovom poslaničkom klubu, onemogućeni da pokrenu pitanje zaštite vitalnog nacionalnog interesa na bilo koji zakon. U izbornom zakonu Bosne i Hercegovine eksplicitno rečeno da čak ne može biti nekonstituisan dom naroda ni jednog parlamenta dok se ne izaberu predstavnici sva tri konstitutivna naroda. Inače, iz kluba SNSD-a poručuje da radi na pripremi apelacije kojom će se tražiti i ocjena ustavnosti 1. marta dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. O apelaciji se razgovaralo i na sjednici kolegija parlamenta Republike Srpske. I dao je nam mogućnost svim ostalim parlamentarnim strankama da se priključe. Naravno da je neophodno vrijeme, šefovi klubova nisu se izjašnjavali na ovom kolegiju. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik ranije je najavio da će klub SNSD-a podnijeti Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine apelaciju za ocjenu ustavnosti 1. marta dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Također Dodik je i potvrdio da je jutros dobio poziv za saslušanje od tužilaštva Bosne i Hercegovine zbog održavanja referenduma o danu Republike Srpske. Ponovio je da će se odazvati pozivu i da je spreman dati izjavu tužilaštvu Bosne i Hercegovine, ali i u nekoj od pravosudnih institucija Republike Srpske. Rekao je da neće ići u Sarajevo kako bi dao izjavu.
Američki državni sekretar John Kerry zaprijetio je da će prekinuti sve kontakte sa Rusijom o Siriji ukoliko ne bude obustavljeno rusko i sirijsko bombardovanje Alepa. Istovremeno, generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon poručio je da oni koji koriste sve destruktivnije oružje u Siriji čine ratne zločine, upozorivši da je situacija u Alepu gora nego u klaonici. Oni koji koriste sve destruktivni oružje tačno znaju što rade, poručio je generalni sekretar UN-a Ban Ki-moon, govoreći u Vijeću sigurnosti UN-a i osudio napade na dvije najveće bolnice u dijelovima Alepa, koji su pod kontrolom pobunjenika, nazvavši ih ratnim zločinom. Budimo jasni. Oni koji upotrebljavaju razarajuća oružja dobro znaju što rade. Oni znaju da čine ratne zločine. Zamislite jednu klaonicu. E pa ovo je gore od toga. Napad su, kako navode britanske agencije, izveli ruski ili sirijski vojni avioni. Stanovnici istočnog Alepa doslovno umiru na svojim ulicama. Oni su izmrcvareni zračnim napadima koje izvode Rusija i Asadov režim. Iz Rusije negiraju optužbe. Ovo je vrsta nesretne tradicije da se većina napada na civilne objekte u Siriji, a bez ikakve provjere pripisuje vladi u Damasku ili Rusiji. Ali ti neprihvatljivi incidenti su posljedica politike destabilizacije koju provode Sjedinjene Države i njeni saveznici. Francuska je predložila rezoluciju o prekidu vatre u Alepu, a oni koji za nju ne budu glasali rizikuju da budu odgovorni za ratne zločine, rekao je šef francuske diplomatije Jean-Marc Ayrault. Istovremeno, američki državni sekretar John Kerry je zaprijetio da su Sjedinjene Države spremne suspendirati sve američko-ruske bilateralne kontakte u Siriji ukoliko ne bude obustavljeno rusko i sirijsko bombardovanje Alepa, uključujući i predloženo partnerstvo u borbi protiv terorizma, saopćeno je iz State Departmenta. Kerry je ultimatum iznio u telefonskom razgovoru sa ruskim kolegom Sergejem Lavrovom, kazao je njegov glasnogovornik. Lavrov je pozvao Kerija da održi obećanje i odvoji dijelove sirijske opozicije od terorističkih grupa, saopćilo je Rusko ministarstvo vanjskih poslova. Dvoje djece i nastavnik ranjeni su u pucnjavi u osnovnoj školi u Townville u američkoj saveznoj državi Južna Karolina. Policija je uhapsila tinejdžera koji je pucao u njih, saopćila je policija. Ostali đaci i osoblje su evakuisani iz škole. Predstavnički dom Američkog kongresa odbacio je veto predsjednika SAD-a Baracka Obame na zakon koji bi omogućio rođacima žrtava napada 11. septembra 2001. godine da tuže Saudijsku Arabiju. Rezultat glasanja bio je uvjerljiv, pri čemu je 348 članova kongresa bilo za odbacivanje veta, a 76 protiv. Senat je nešto ranije donio istu odluku o odbacivanju Obaminog veta. Bijela kuća osudila je skoro jednoglasnu odluku Američkog senata. Saudijska Arabija i njeni saveznici upozoravaju američke zakonodavne organe da će dozvoljavanje državljanima SAD-a da tuže Saudijsko kraljevstvo zbog napada 2001. imati negativne posljedice. Ponovo vijesti iz naše zemlje. Bivši radnici Krivaje, koji su još prije dvije godine ostvarili pravo na penziju, jutro su pred zgradom Vlade Federacije održali mirne proteste. Razlog tome je neuplata doprinosa za penzijsko i invalidsko osiguranje za posljednjih 10 godina. Nakon sastanka sa predstavnicima vlade pozvani su na strpljenje, jer još nije istekao rok od 60 dana koji je potreban za provjeru spiskova penzionisanih radnika. Ukoliko do 1. novembra ne bude pronađeno rješenje, radnici najavljuju masovni dolazak u Sarajevo. Radnici tvornice transportnih uređaja Tuzla treći dan su nastavili štrajk glađu. Ogorčeni su na predstavnike federalne vlade i premijera Fadila Novalića, koji ne žele posjetiti ovu tvornicu i štrajkače. Radnike je posjetio samo kantonalni ministar industrije Srđan Mičanović, koji je ponovio već poznate stavove predstavnika vlasti da je formiranje nove firme jedino rješenje, te da stečaj ne može biti ubrzan. Federalni ministar za pitanja boraca i invalida Salko Bukvarević u Sarajevu je potpisao ugovor sa 20 pojedinaca iz boračkih kategorija i jednom zadrugom za sredstva, transfer za pomoć u zapošljavanju boračkih kategorija putem boračkih zadruga. Vrijednost potpisanih ugovora iznosi 220.000 maraka. Jedan od najvećih problema boračke populacije je nezaposlenost. Predstavnici Federalnog ministarstva razvoja, poduzetništva i obrta će u sljedeća tri dana u Mostaru potpisivati ugovore o dodjeli bespovratnih grant poticajnih sredstava s pravnim i fizičkim subjektima s područja federacije u iznosu višem od 3 miliona i 870 hiljada maraka. Time se želi pružiti podrška maloj privredi s ciljem održavanja postojećih radnih mjesta i stvaranju uslova za nova zaposlenja.
Povodom Međunarodnog dana slobode pristupa informacijama, Transparency International je u još jednom istraživanju ukazao na nepravilnosti u funkcionisanju javnog sektora u BiH. Ovog puta radi se o nezadovoljavajućem stepenu transparentnosti i odgovornosti javnih preduzeća kada je u pitanju sloboda pristupa informacijama, iako su upoznata sa zakonom koji reguliše ovu oblast. Istraživanje Transparency Internationala u BiH o dostupnosti javnih informacija u javnim preduzećima u BiH pokazalo je da je samo 39,4% od ukupnog broja obuhvaćenih preduzeća u Republici Srpskoj te 27,6% u Federaciji dostavilo tražene informacije u zakonom predviđenom roku. Moramo snažno unaprediti institucionalni okvir jer mi nemamo i dan danas, uprkos određenim ovlaštenjima kojima institucija ombudsmena ili upravni inspektorati, mi zaista nemamo instituciju koja može blagovremeno da naredi dostavljanje određene informacije. Primjena zakona ni u Srbiji ni u Makedoniji nije mnogo bolja od primjene u našoj zemlji. Razlozi su isti. Dok se ne izjavi žalba i dok onaj ko treba da da informacije ne čuje da je izjavljena žalba, teško samoinicijativno daje, tako da je jako visok procenat takozvanog ćutanja uprave. U Makedoniji zakon već primenjujemo 10 godina. Najveći problem je šutnja administracije. Nepoštivanje rokova i odredbi zakona rezultira dugotrajnom procedurom, pa oni koji traže informacije odustaju. Tada teza o demokratskom društvu dolazi u pitanje. U Sarajevu je počela dvodnevna konferencija pod nazivom Država i religije u BiH i Austriji – pravni okvir za islam u evropskom kontekstu. Riječ je o dijelu šireg programa Godina kulture Austrija i BiH, čija je svrha probuditi znanje i uzajamno razumijevanje između dviju zemalja koje će u budućnosti razvijati perspektivu za intenzivniju saradnju ne samo u oblasti kulture, već i nauke te privrede. Organizatori konferencije su Savezno ministarstvo za Europu, integraciju i vanjske poslove Republike Austrije, Ministarstvo vanjskih te civilnih poslova BiH i Islamska zajednica u našoj zemlji. Gost dnevnika je Martin Pamer, ambasador Austrije u Bosni i Hercegovini. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i svim gledalcima. Gospodine Pamer, šta je ova konferencija donosi, odnosno koji su njeni primarni ciljevi? Ciljevi naše konferencije koja je počela danas na večer s nazivom Država i religije u Bosni i Hercegovini i Austriji, pravni okvir za islamu u kontekstu Evrope, ima kao ciljeve da izmijenjamo mišljenje o uređenje vjerske zajednice u sekularnu državu, da podržavamo islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini, da u neki način zgradimo još jedan most između naše dvije zemlje, zbog toga da ima kod nas u Austriji veliki broj građanina iz Bosne i Hercegovine koji pripadaju na islamsku vjeru. I naravno, neke šire pitanje koje je sada jako aktualna, kako dobro tretirati taj fenomen demografske menjanje, koje je potpuno vezane za ujačenje prisutnost muslimana u Evropi. Spomenuli ste taj sekularizam. Bosna i Hercegovina i Austrija dijele historiju o sekularne neutralnosti države spram religije. Mogu li Bosna i Hercegovina i Austrija na neki način poslužiti kao model pravnog okvira za islam u evropskom kontekstu? Tačno, mi to vjerujemo zbog toga da islamska zajednica u Bosni i Hercegovini priznaje sekularizam, znači podeljenje zakona, državne zakona i vjerske zakona. Islam u Bosni i Hercegovini je nešto posebno zbog toga da već u našoj zajedničkoj prošlost u Austro-Ugarskom monarhiju je to bilo sve regulisano po zakonu. Moguće vi znate, 1912. je bili prvi zakon o islamu, a drugi zakon o islamu je iz 2015. I cilj ovaj zakon je da se podržava jedan... Šta podrazumijeva taj zakon generalno? Pa da se stavi islam kao vjerska zajednica u neki zakonski okvir u društvo u Austriji. Znači da se prekida ili da se drži život vjerska zajednica u Austriji kod nas, državljenje Austrije koji su po vjeri muslimana,
u neki način da nemaju oni, da nema uticaj ili pritiska od neke druge snage, druge pravce islama. Da, taj zakon ne propisuje niz prednosti, ali i obaveza za muslimane koji žive naravno, u Austriji. Pa naravno, da. I oni to prepoznaju i oni su bili dio od radne grupe koji su razvijali zakon. Da. Na koji to način, evo, konkretno Bosna i Hercegovina i Austrija učestvuju u boljem etabliranju muslimana u Evropi? Pa oni mogu da predstavljaju taj model, kao primjer taj zakon o islamu i taj suživota. Da budu primjeri drugim zemljama. Tako, ali moram još nešto da kažem. Jedna stvar je malo neki izazov ili zadatak još za Bosnu i Hercegovini kao država da reguliše svoje odnose za islamsku zajednicu. Vi moguće znate da za Rimsku katoličku crkvu, za pravoslavnu crkvu, za jevrejski zajednicu odnose se potpuno regulisane. Ali za islamsku zajednicu u Bosni i Hercegovini vlada već mislim 7 godina su u ugovore, a nisu do sada napravili rezultat koje je država ostvari na neki ugovor ili zakon ili nešto tako, što je mana zbog toga da to da prostor za neke druge snage koje u stvari nisu tu prisutne bile i koji u neki način su neka devijacija o pravi islam kako islamska zajednica to vide. Da. Evropa je, znamo, u sigurnosnoj krizi, pogotovo koja se izražava islamofobijom. Kakvu ulogu Bosna i Hercegovina i Austrija u tome mogu imati kao uzor tradicije i duha? Pa broj jedan da oni pokažu da nema nikakvu razlog imati straha od pravi musulman i o islamu kao vjera. Ako se malo pogleda u dubini monoteističke vjere i ove vjere koje su prisutne i u Bosni i Hercegovini i Austriji, u neki način, ako vidimo, pogledamo ove 10 povetke, Ten Commandments, 10 zapovetke. Aha, zapovetke. Zapovetke, da. To u oni 10 zapovetke ima zajedničke vrijednosti. Znači, teologija je po otprilike 70-80% ista ili slična, a mali broj su stvari koje mi u drugi način to mučamo, to razumemo, ali ima veliki broj ili ima dovoljni stvari koji su različite što se tiče način života, tradicija i stvari koje su u stvari nisu vezani za vrijednost, za vrijednosti vjere. Ove stvari često su iskoristili za konflikat. I Bosna i Hercegovina i Austrija su primjeri kako se može regulisati, kako se može zgraditi sušivanje u neki konstruktivan način gdje svi mogu da i poštuju svoje vjerske, a i svjetske pravile. Da. Treba reći da u Austriji živi oko 600.000 muslimana. Njima su sva prava zagarantovano kao i finansiranje islamske zajednice. Međutim, to finansiranje je zabranjeno izvan islamske zajednice u Austriji. Evo, koji su razlozi? Da li je to upravo vezano za ekstremizam i taj terorizam koji se povezuje sa muslimanima? Tačno, naravno. Ako vi pogledate situacija kakva je bila i kakva jeste u neke države gdje ne postoji sekularizam i šta oni finansiraju ili podržavaju, to je u neki način opasno za naš okvir, za naš pravni okvir, za društvo kako mi razumijemo da je potrebno i zbog toga mi smo ukidili taj uticaj od inostranstva i naravno oni su Austrijanci, znači mi hoćemo i mi smo mislim uspjeli već u Austriji da imamo austrijski islam i da državljeni islamsko vjeru se potpuno vide, osjete kao državljeni Austrije i da nema više potrebe da oni dobiju financijsku podršku iz inostranstva. Da, još da se dotaknemo te saradnje Austrije i Bosne i Hercegovine u smislu da je ova konferencija samo jedan dio velikog projekta Godine kulture Austrije i Bosne i Hercegovine. Evo, koji su još projekti u planu? Na koji način ćete sarađivati sa Bosnom i Hercegovine? Ova Godina kulture Bosne i Hercegovine i Austrija ima kao cilj da se bolje upoznajemo.
To je malo nešto čudno, ali u stvari mi smo se znali ili mi se znamo otprilike na većinom kroz stereotipe i asocijacije vezane za prošlosti. Događaja su bile već puno, izložbe, muzika, jazz, evo danas sutra imamo dane, sarajevske dane poezije i sutra na večer će biti težište savremena austrijska literatura. Da kažemo da se sutra i nastavlja ova konferencija. Naravno, to je prek sutra, a sutra imamo koncert za Sarajevska filharmonija i još puno stvari, ali što je jako lijepo je da i Bosna i Hercegovina ima mogućnost da se predstavlja u Austriji. Kao primjer, da 29. novembra Sarajevska filharmonija će gostovati u Beču. Ja vam se zahvaljujem što ste izdvojili vrijeme za Federalnu televiziju. Hvala vama. Stigli smo do kraja dnevnika. U nastavku pogledajte prognozu vremena i aktuelnosti iz sporta sa Eminom Hodžić. Doviđenja. Sutra se u Bosni i Hercegovini očekuju vremenske prilike slične današnjim. Sunčano uz malu do umjerenu oblačnost. I dalje će po kotlinama u jutarnjim satima biti magle i sumaglice. Vjetar slab sjevernog i sjeveroistočnog smjera. Krajem dana u skretanju na jugo. Jutarnja temperatura kretat će se od 3 do 9, na jugu do 14, a najviša dnevna od 20 do 26 stepeni. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu naoblaku. Jutarnja temperatura oko 5, a najviša dnevna oko 19 stepeni. U narednim danima i dalje stabilne i ugodne vremenske prilike. U petak i za dane vikenda se u našoj zemlji očekuje sunčano vrijeme uz malu do umjerenu naoblaku. Po kotlinama u jutarnjim satima moguća je magla i sumaglica. U petak će poslije podne doći do postupnog povećanja oblačnosti, ali i dalje će biti bez padavina. Dnevne temperature i dalje ugodne i na jugu Hercegovine će se penjati do 27 stepeni. Slično kao i u prethodnom periodu, uz povoljne biometeorološke prilike, većina populacije će se osjećati ugodnije. Temperature će neznatno porasti tokom jutra, što će djelomično poboljšati opštu sliku i dodatno umanjiti poteškoće kod osjetljivih osoba. Savjetujemo vam da se slojevito obučete. Pratili ste vremensku prognozu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program Federalne televizije.